I od ovog trenutka počinju naša gostovanja, minuti prvi rezervisani za temu iz svijeta kulture. Dobro je kada nas resor Ministarstva kulture i medija, iako je to samo jedan mali zadatak u nizu svega onoga što oni obavljaju, podsjećaju na sve ono što mi imamo i posjedujemo i kako bismo to mogli valorizovati na pravi način, samim tim iskoristiti sve ono što nam zakonski pripada kada govorimo o tim evropskim fondovima. Održana je prezentacija strateškog projekta Kreativnost na Južnom Jadranu, čiji je nosilac upravo resor koji sam pomenula, koji je finansiran u okviru IPA programa. Šta je, kada govorimo o ovom projektu, bilo najizazovnije? I da li se možda moglo nešto drugo kandidovati u odnosu na ono što jeste, otkriće nam samostalna savjetnica u pomenutom ministarstvu, Milena Rašnatović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i hvala vam na pozivu. Od kakvog je strateškog značaja, prvenstveno to da vas pitam, sam projekat Kreativnost na Južnom Jadranu? Kreativnost na Južnom Jadranu je jedan od 5 strateških projekata koji Evropska unija finansira u okviru IPA programa Južni Jadran, u kojem učestvuju institucije iz Italije, Albanije i Crne Gore. Ministarstvo kulture i medija je nosilac jednog od tih projekata koji se odnosi na sektore kulture i turizma i mi u tom projektu sarađujemo sa regijama Pulje i Molize iz Italije, Ministarstvom turizma i životne sredine Republike Albanije i našom nacionalnom turističkom organizacijom. Značaj projekta je ogroman, samim tim što je budžet gotovo 5 miliona eura, koji je zapravo dodijeljen partnerima, ali za koji je zapravo zaduženo Ministarstvo kulture i medija kao nosilac. Kada govorimo o ovom projektu, kada govorimo o kreativnosti i bogatom crnogorskom kulturnom nasljeđu, koliko bude izazovno kandidovati u okviru jednog projekta jedan manji segment i da se upravo tome posvetimo, jer zaista imamo mnogo toga što bi trebalo možda poboljšati, doraditi, uljepšati. Tako je. U suštini nije lako pronaći lokaciju, međutim postoji nešto što se zove lista infrastrukturnih projekata, prioritetnih zapravo infrastrukturnih projekata i mi smo se u prethodnom periodu trudili da pribavimo projektnu tehničku dokumentaciju za neke od tih projekata, pa smo u okviru prethodne finansijske perspektive rekonstruisali zgradu zatvora u starom gradu Kotoru, koji je sada zapravo jedan kreativni hub koji okuplja umjetnike, kreativne preduzetnike i koji od 2021. godine radi i funkcioniše kao takav. Također, stalno se trudimo da gledamo koji su to dostupni međunarodni fondovi i u odnosu na poziv koji bude raspisan, mi gledamo što je to što najbolje zapravo odgovara prioritetima tog poziva i to i kandidujemo. I šta ste kandidovali ovoga puta? Pa u okviru projekta Kreativnost na Južnom Jadranu sve tri države će imati određene investicije u kulturnu infrastrukturu. U slučaju Crne Gore, to je tvrđava Španjola u Herceg Novom i mi ćemo prvu fazu rekonstrukcije i revitalizacije te tvrđave upravo finansirati u okviru ovog IPA programa. To je jako izazovno, veliki je projekat u pitanju, međutim imamo gotovu tehničku dokumentaciju koja je dobila sve neophodne saglasnosti. Pripremamo tendersku dokumentaciju i mi očekujemo da u toku ove godine radovi zapravo na rekonstrukciji i revitalizaciji tog kulturnog dobra počnu. Opet kažem, jako je izazovno, tvrđava ima status nepokretno kulturno dobro, postoje određeni konzervatorski i svi drugi uslovi koje mi moramo da ispoštujemo, koje je tehnička dokumentacija i predvidjela. Veoma blisko sarađujemo sa opštinom Herceg Novi, sa kojom je ministarstvo potpisalo i memorandum o saradnji ove godine u martu, tako da smo sigurni da čim krene da će zapravo sve to ići u svojim tokom. Sami istorijski spomenik koji ste pomenuli datira iz 16. vijeka, čini mi se ako sam meni dobro zapamtila te podatke. I koliko upravo sve to bude izazovno? Treba kroz projekat pokazati kreativnost i treba dodati malo tog nekog modernog momenta, a opet sačuvati sve ono što zapravo taj kulturni spomenik, istorijski spomenik nosi sa sobom, predstavlja i treba zapravo sačuvati onu suštinu i priču koju on sam govori.
Tako je, to je zapravo i naša zakonska obaveza, zbog toga postoji konzervatorski projekat, zbog toga postoji stručni nadzor, zbog toga Uprava za zaštitu kulturnih dobara kontroliše to sve što tehnička dokumentacija predviđa. Izazovno je, međutim, mi smo sigurni da će to sve biti sprovedeno onako kako treba, odnosno kako konzervatorski projekat i predviđa. Svrha je zapravo valorizovati kulturno dobro kroz stavljanje u neku održivu funkciju. Zbog toga smo mi tamo predvidjeli Međunarodni kreativni centar, mjesto koje će da okuplja umjetnice, umjetnike, preduzetnike i preduzetnice u kulturi, mala i srednja preduzeća iz oblasti vajarstva, modelovanja, fotografije. Mi ćemo tamo imati ljetnju scenu manjeg obima, ali za prezentacije i za razne događaje. Vi znate da je Herceg Novi grad festivala, da je Crna Gora zemlja zapravo festivala, turistička zemlja, zapravo mi želimo i ovim projektom da promovišemo kulturni turizam i Herceg Novi i čitavu Crnu Goru kao jednu lokaciju dobru za prezentaciju i promociju kulturnog turizma i zbog toga sarađujemo sa Nacionalnom turističkom organizacijom i ovaj projekat zapravo jeste svojevrsna konekcija, odnosno veza i umrežavanje sektora kulture i turizma. Kada govorimo sada o turizmu, da li se negdje svim ovim ovakvim projektima i sličnim pokušava možda napraviti po znacima navoda razlika svega onoga što donosi jedna turistička sezona? Mi smo svjedoci da se različiti događaji, manifestacije, aktivnosti održavaju na jednom mjestu. Ono što se kaže, ovi koncerti ovako malo za opustiti se, pa i ovi malo ozbiljniji, pa neke određene predstave, često se dešava da se događaju i realizuju na istom mjestu i onda je problem sa nekim određenim terminima. Da li je negdje krajnji cilj da se ovakvi lokaliteti formiraju, revitalizuju i onda imamo predstave, klasičnu muziku u Španjoli, Ljeto sa zvijezdama koje recimo u opštini Bar ili neki sličan festival u Herceg Novom, zna se da je na trgu ili na ljetnoj pozornici već postojeća. Pa naravno, cilj je zapravo što je moguće proširiti turističku, a samim tim i kulturnu ponudu. Mi znamo da je kulturni turizam zapravo ima ogroman potencijal za promovisanje ekonomskog benefita, za privlačenje turista. Ljudi kad dođu žele da vide naravno i kulturnu ponudu jedne zemlje, a kreativne industrije koje će zapravo i biti promovisane u okviru ovog projekta i u okviru mnogih projekata koje sprovodi Ministarstvo kulture i medija, zaista jesu način da privučemo nove ljude, da povežemo region Italije, Albanije i Crne Gore, ali zapravo i mnogo izvan toga i da zapravo doprinesemo konkurentnosti crnogorskog sektora i kulture i turizma na jednom mnogo većem, širem međunarodnom nivou. Koliko ovakvi projekti negdje učvršćuju saradnju, evo konkretno između Crne Gore, Italije i Albanije, i koliko oni pospješuju da negdje ta zajednička iskustva možemo primjenjivati i mi od Italije i Albanije i oni od nas? Mi smo sproveli veliki broj projekata sa i mi i institucije ustanove kulture, lokalne i nacionalne, veliki broj projekata sa kolegama iz Italije i Albanije. Svaki od njih, većina njih je bila veoma uspješna i stvarno je dovela do boljeg povezivanja i institucija i samih sektora. Mi samim tim već godinama sarađujemo sa manje više istim institucijama, uvijek upoznamo neke nove ljude, nove umjetnike, pokušavamo da osposobimo neke jednostavne platforme za saradnju tih umjetnika, da ih na istom mjestu promovišemo, da im damo neku šansu za rezidencijalne boravke, pa mi uvijek u okviru projekata imamo razmjene umjetnika, zajedničke neke programe, sve da bi oni zapravo zajedno stvarali neki novi kulturno-turistički proizvod, što će zapravo biti i cilj, jedan od osnovnih ciljeva projekta Kreativnost na Južnom Jadranu, kao što smo imali i u prethodnoj finansijskoj perspektivi ovog programa. Znači li to zapravo, da li vi svima ovim potvrđujete i da je Ministarstvo kulture i medija zaista otvoreno
za saradnju sa nevladinim organizacijama. Naravno, sa nezavisnim sektorom je posebno važno sarađivati i u okviru IPA programa i u okviru svih ostalih programa koji su namijenjeni kulturi. Evropska unija ima određene fondove koji su namijenjeni kulturi. Mi se trudimo da o svim tim fondovima redovno informišemo sve korisnike, institucije i nevladine organizacije, odnosno civilni sektor, zbog toga što civilni sektor može u većini njih zapravo i da učestvuje. Imamo jako dobru saradnju i veoma često je civilni sektor veoma, veoma aktivan u korišćenju tih fondova i apliciranju za te fondove. Od njih je najznačajniji fond Kreativna Evropa, koji mi zapravo redovno i promovišemo i nudim, odnosno prezentujemo mogućnosti koje Evropska komisija nudi kroz taj program i civilni sektor je uvijek korisnik i aplikant na tim pozivima. Čini se da je negdje najbolji primjer, ja se unaprijed izvinjavam ako nisam dobro zapamtila ime projekta, Putevima ljubavi, što je Kulturno-umjetničko društvo Njegoš sa Cetinja nedavno realizovalo, pa su imali posjetu u nekim manjim gradovima u Italiji. I čini se da opet najbolja kultura i tradicija jedne države, jednog naroda se može promovisati kroz igru i pjesmu. Tako je, u suštini savremeno stvaralaštvo i svi oblici savremenog stvaralaštva su jako atraktivni za sve ove projekte koji zapravo povezuju različite države. Tu je folklor posebno atraktivan zbog toga što je zaista prezentacija i kulturnog nasljeđa i stvaralaštva jedne zemlje i svi programi prekogranični zapravo uvijek imaju jedan od prioriteta baš promociju kulturne baštine, odnosno kulturnog nasljeđa svih uključenih zemalja. I najbolji način da se sve te zemlje povežu baš kroz prezentaciju kulturnog nasljeđa. I čini da su ovoga puta folkloraši sa Cetinja odradili dobar zadatak, da su dobro promovisali sve ono što jeste kultura kod nas i sve ono što jeste igra i pjesma. Naravno, i mi im svi na tome čestitamo. Kada govorimo o ovom projektu, on će se realizovati do kraja 2027. Znači li to da će samo ovoga puta Španjola biti do 2027. ili Ministarstvo kulture ima mogućnost da kroz ovaj projekat i ove projektne aktivnosti kandiduje ili realizuje još jednu modernizaciju nekog od naših istorijskih spomenika? Što se tiče konkretno projekta Kreativnost na Južnom Jadranu, investicija koja je predviđena projektom jeste u prvu fazu rekonstrukcije tvrđave Španjola. Osim te aktivnosti mi ćemo imati veliki broj manjih aktivnosti koje će zapravo promovisati sektore kreativnih industrija, kulture i turizma u tri države, ali što se tiče same investicije, to je predviđeno za tvrđavu Španjola. Nije lako dobiti sredstva za stvaranje, odnosno poboljšanje infrastrukturnih uslova za razvoj kulture. Programi koje nudi Evropska unija su uglavnom orijentisane na sami programski sadržaj, veoma rijetko na infrastrukturu, investicije, opremanje. Međutim, mi se trudimo da svaki dostupni fond, koji je, opet kažem, dosta malo, ograničeni su, ali svaki dostupni fond da valorizujemo kroz neku konkretnu investiciju i mi ćemo sigurno nastaviti da tražimo te fondove i da koristimo sve moguće prilike koje nam se ukažu. U svakom slučaju, sektor kulture, kako reče i ministarka, nedavno će se potruditi da sve te raspoloživa sredstva iskoristi kada govorimo o evropskim fondovima, jer opet je to negdje za nas. Tako je, naša je obaveza da koristimo sve evropske fondove i na državnom nivou i na institucionalnom nivou, zbog toga mi stalno promovišemo i ohrabrujemo nacionalne i lokalne ustanove kulture da posmatraju šanse, da vide potencijale i da apliciraju, zbog toga što je to naša priprema sutra za korištenje strukturnih fondova. Kad budemo sljedeća članica Evropske unije, imat ćemo mnogo kompleksnije projekte i programe da realizujemo. Zbog toga imamo predpristupne fondove da se spremamo za ono što nas čeka u suštini. U svakom slučaju, interesantan i zanimljiv projekat. Kada očekujete da će ovako u globalu, hajde da se baš ne držimo datuma, biti završena rekonstrukcija tvrđave? Mi očekujemo da ove godine počnu radovi, te da
Do početka 2027. godine mi imamo uspostavljenu infrastrukturu na tvrđavi Španjola da bismo tokom trajanja projekta, a to je do kraja 2027. godine, tamo organizovali zapravo veliki broj aktivnosti i događaja koje će povezati tri uključene države. U svakom slučaju produžiti turističku sezonu i obogatiti turističku ponudu, makar iz sektora kulture. Milena, veliko hvala na izdvojenom vremenu. Hvala vam puno.